Formalno gledano, ovo je sada četvrti okrugli stol u nizu disciplinarnih rasprava u okviru izrade strategije kulturnog razvitka Primorsko-goranske županije za razdoblje 2015-2020. A skraćeno rečeno, ovo je sada prilika da sa ljudima iz knjižnog sektora razgovaramo o tome što želimo i kako napraviti u smislu promjena u kulturnom polju i u načinu finansiranja kulture u modelima i u iznosima, da, u konačnici financiranja kulture u ovom segmentu knjige. Knjige široko pomljeno, kako pitanje autora, tako pitanje izdavača, knjižara, knjižnica, svih onih koji čine to kulturno polje u segmentu knjige. Mislim, mi smo već stigli do neke faze, do nekog trenutka u razradi te strategije. Još uvijek konkretni projekti, ono što je završno, ono što će ući u akcijski plan, nisu definirani. I odatle jest taj prostor. Definirane su nekakve opće smjernice, opće ono što želimo postići. Dakle, to je definirano iz samoga stanja. A sad, kako to da postignemo, to zato razgovaramo. Ovdje će prezentacija trajati 25-30 minuta, poslije toga 2 sata rasprave. Mi te rasprave snimamo i koristimo ih dalje u razradi samih projekata. Ovo je važno da obrazložim. Županijska kulturna mreža, o njoj se sada već polako i govori. To je ta ideja postavljanja izgradnje platforme za razmjenu kulturnih sadržaja, za razvoj suradnje, transfer znanja, vještina, iskustava, za obrazovanje ljudi u kulturnom polju i tako dalje. Na kraju krajeva i samo financiranje. Doslovno da to objasnim na ovoj trivialnoj početnoj razini, dakle konkretno svi kulturni stvaratelji na području županije na tom jednom mjestu mogu kao na Facebooku, dakle, predstaviti sebe, svoj rad, svoje reference, s onim s čime raspolažu i mogu ponuditi kulturne sadržaje. Mogu ponuditi, ne znam, u slučaju izdavača, predstavljanje knjige, susret s autorom, radionicu, tribinu, dakle, što god zamislite. S druge strane, se pojavljuju lokalni partneri, to mogu biti bilo tko, jedinice lokalne samouprave, knjižnice, drugi izdavači, lokalna udruga i tako dalje, koja pokaže interes za taj sadržaj, za koji je definirana njegova cijena, tehnički uvjeti i vrijeme raspoloživosti. Evo, recimo, dakle, autor taj i taj dolazi tad i tad, može obići teren od 1.6. do 7.6. I to košta, evo, putne troškove plus 300 kuna honorara, recimo. I kada se dogovore međusobno, lokalni organizator i onaj koji nudi sadržaj, onda se to prijavljuje županiji i mi to onda u jednom udjelu isfinanciramo. Postojanje nekakvog takvog, recimo, knjižnog centra, koji, opet da kažem, ne bi smio nikako biti utemeljen kao nekakva samodovoljna instanca, kojoj su osigurana sredstva i evo ti sad na radi, pa mislim da okamenimo na neki način tu struku, što se isto često nažalost u kulturi dešava, izdvojiš nešto u agenciju i onda zapravo petrificiraš postojeće stanje. Bilo ono dobro ili loše? Da, dobar dio knjižnica ima problema sa svojim osnivačima koji ne poštuju ono što jesu njihove zakonske obaveze, a to je između ostalog i poštivanje nekakvih minimuma koji su propisani standardima za narodne knjižnice u pogledu prostora, broja zaposlenih, knjižne građe, godišnje nabave knjižne građe. I tu u jednom dijelu, dakle, i županija uskače pojedinim knjižnicama za nabavu opreme i različite druge programe. Jeste li možda po tim mislija neka gostovanja pisaca po školama? Mislim, znam da možda zvuči malo socijalistički demode, ali to je nekad doista se događalo. Ne mislim samo na osnovne škole i nekakve dječje, mislim, pisce dječje književnosti, nego mislim možda i na nekakve pisce kao što je Daša Drndić. Mislim, mi u Rijeci imamo dosta jake pisce. Tako da, recimo, bi li županija mogla financirati takva jedna gostovanja po školama, recimo srednjim školama, naravno u suradnji sa knjižnicama. I ideja je da objavimo sa svih, dakle, europskih jezika
neko suvremeno djelo. Dosta smo toga uložili u to da te knjige učinimo prisutnima, a jedna od tih stvari je i da dovodimo sve te autore tu. I tu nam je ono glavni punkt upravo Vrisak. I ja se nadam da će u sljedeći, dakle to je trogodišnji projekt, da će u sljedeći tri godine u Rijeku doći 20 vrhunskih evropskih pisaca iz 20 zemalja. Ono što nama treba sad, upravo neko, ali ja ne znam ko je, ko bi može u Baku ili negdje drugdje pomoći, dakle da te pisce kad su već tu, da ih da organiziramo još nekoliko stvari, dakle po županiji, dakle tu mi ono treba da je nekakav punkt, nekakav kulturni centar, nekakva mreža, ko će nam pomoći da oni budu što prisutni u tom prostoru, to su već čuli.